Mirjana Galinac iz Istočne Iliđe u avgustu i septembru 1995. godine u samo 15 dana izgubila je sve troje djece. Radovan je podlegao bolesti od koje je obolio u šumama Igmana braneći kućni prag. Radenko i Radmila stradali su u NATO bombardovanju dok su se vraćali sa pomena na grobu brata Radovana. Iza Radovana ostala su dva sina. Jednom su ratne traume ostavile traga i na liječenju je u ustanovi u Prijedoru. Nedugo nakon stradanja djece, otac Marko Galinac je obolio i preminuo, a majka Mirjana sve ove godine, kako kaže, samuje, žaluje i pati za svojom djecom. Zahvalna je majka Mirjana za svaki vid pažnje i poštovanja, znači joj kad je posjete, iako svjesna da niko i ništa njenu bol ne može ublažiti. Ma kako mi ne znači, hvala vama i pogađa me, joj, joj, praznina me, ubi me samoće bez djece svoje, me svoje nake djece. Troje djece, nisam se nadala, vijak majka sretna, danas sam nesretna. Za onakom djecom svojom, bile su mi ko zlatne jabuke, sve troje. I šćerka, i sinovi, i sve. Dva sina, blizanca, oba ratni vihor odnose. I šćerku sa njima, od NATO pakta ubiše mi djecu. Na 15 dana, ne znam šta me održani, šta me Bog dade održani, šta me da i žive, a nekom li. Ovakvu tragediju nije doživio niko, mada jest dosta što ja ne znam, ali ne daj Bože ovom dočekat nikome. Majčinu bol za izgubljenom djecom niko ne može ublažiti, ali treba pomoći koliko se može, kaže Goran Šehovac, predsjednik Skupštine boračke organizacije Iliđanski borac. Drago mi je što se veterani Vojske Srbije, kad smo pričali, spomenuli smo ovu porodicu, oni su izražali da dođu da mali, skroman paket i da obiđu majku, da ju upoznaju i njenog unuka. Mi kao boračka organizacija, Iliđanski borac, ja i Slobodan Maunaga, smo dobili od gospodina državnog sekretara Kapora, također smo dobili dopuštenje da ispred njega poklonimo također par paketa ovoj porodici u znak pažnje i u znak pažnje Vlade Srbije, Srbije, Republike Srpske, nas, svi. I evo da se ovom prilikom ispred boračke organizacije Iliđanskih boraca, evo i ispred porodice, zahvalim našem državnom sekretaru Kaporu zato što se sjetio i s malim činom, a velikim činom onaj pokazao da ipak mi Srbi imamo srce da treba da vodimo računa o svojim porodicama. Živjela Republika Srpska, živjela Srbija. Porodica Galinac u proteklom ratu je izgubila sve i to se mora poštovati, istakao je predsjednik Udruženja penzionisanih pripadnika vojske i vojnih veterana Srbije Saško Jovanović. Mi smo izrazili želju da posjetimo porodicu Galinac koja je stvarno izgubila sve u ovom ratu i da na jedan poseban način otvorenog srca iskažemo da oni nisu zaboravljeni. Njihove probleme i njihovu bol i tugu mi ne možemo da vratimo, da budem iskren. Njihove sinove i ćeri ne možemo da vratimo, ali jednostavno da pokažemo to malo poštovanja prema njima. Predstavnici Udruženja penzionisanih pripadnika vojske i vojnih veterana Srbije i članovi Kulturno-umjetničkog društva Abrašević iz Niša posjetili su i spomen obilježja iz odbrambeno-otačbinskog rata i spomenik koji je u dvorištu osnovne škole Sveti Sava u istočnom Novom Sarajevu podignut za 120 ubijene djece srpskog Sarajeva, od kojih je najmlađa imala 16 mjeseci, a najstarije 17 godina. Cilj ovih posjeta je, kako su istakli predstavnici boračke organizacije Iliđanski borac i Udruženja penzionisanih pripadnika vojske i vojnih veterana Srbije, da djeca iz Srbije spoznaju istinu o dešavanjima na ovim prostorima tokom proteklog rata.